Nekoliko sati pred početak utakmice u Grazu austrijski mediji prenose da se domaćin priprema za dolazak navijača šampiona Srbije. Očekuje je prisustvo navijača beogradskog kluba, pa će sve biti i značaj broj pripadnika policije. Na stadionu će biti dopušteno prisustvo 1400 navijača Zvezde, ali tamošnji mediji pišu da će verovatno biti i više, pa je pojačano prisustvo policije uoči duela, bezbednosne mere u Grazu bit će znatno pojačane. Prema navodima austrijskog lista, prvobitna odluka o zabrani dolaska gostujućih navijača ukinuta je odlukom UEFA, što u lokalnoj javnosti nije dočekano sa potpunim odobravanjem. I pored ograničenog kontingenta ulaznica spremaju se Austrijanci za dolazak više hiljada navijača Zvezde. Portparol policije u Grazu, Frik Grundig, potvrdio je da su mere bezbednosti već podignute na viši nivo. Već smo angažovali nekoliko stotina policajaca tokom gradskog derbija proteklog vikenda, a dodatno ćemo povećati broj za utakmicu u četvrtak. Naš fokus bit će područje oko stadiona, ali i centar grada, uključujući objekte za koje znamo da ih posećuju navijači. Navijači dolaze autobusima i vozovima, a ne smemo da zaboravimo da u Grazu imamo i snažnu srpsku zajednicu, naveo je Grundig.